Opštinski organi za prekršaje vodili su postupke kao da su u sudskom sistemu, a nisu bili. Sudije su tražile da se to ispravi, što je konačno učinjeno u okviru reforme pravosuđa. U tom sistemu nove organizacije pravosuđa u Srbiji, prekršajni sudovi su našli svoje mesto, postali su specijalizovani sudovi i postali sastavni deo pravosuđnog sistema Srbije. Jedan od elemenata reforme jeste ukrupnjavanje sudova. Paraćinski prekršajni sud nadležan je po zakonu za sudi za prekršaje koji su se desili na teritoriji opštine Paraćin i on je jedan od malobrojnih sudova u Srbiji koji nema odeljenja u drugim opštinama. U Pomoravlju postoji još prekršajni sud u Jagodini koji je nadležan za teritoriju opštine Jagodina, a potom i za teritoriju opštine Rekovac, Despotovac, Svilajnac i Ćuprija. Opštinski organi za prekršaje radili su veliki broj predmeta u prekršajnom postupku. Postoji preko 600 zakona koji se drže prekršaje, pa je sem puno posla bilo neophodno da se sudije redovno informišu i edukuju. I pored toga prekršajni sudovi su dobili nove poslove. Jedan broj prekršajnih postupaka upravnih organa sada je prenet u isključivu nadležnost prekršajnih sudova. Tu spadaju poreski prekršaji, zatim spadaju prekršaji iz spoljno-trgovinskog poslovanja, prekršaji iz deviznog poslovanja, potom carinski prekršaji i sa tim novim prekršajima mi ćemo imati praktično još jedan širi dijapazon pravne materije koju ćemo morati da poznajemo i da primenjujemo. Mada je posao obimniji, broj sudija u prekršajnom sudu je smanjen. Opštinski organ za prekršaje je imao 6 sudija. Po novoj organizaciji u prekršajnom sudu u Paraćinu propisano je da i sistematizovana 4 sudijska mesta i 4 sudije su izabrane, Radica Radovanović, Ljiljana Joksimović, Dragica Arsić i ja. Nedeljko Bodirog objašnjava da je ideja autora reforme pravosuđa bila da se smanje troškovi, a poveća efikasnost, ali da je pitanje koliko se te dve namere mogu spojiti u očekivani rezultat. Neefikasnost i neažurnost u radu prethodnih sudova vrlo često je bila posljedica objektivnih nedostataka zakona, gde sudija nije mogao ništa drugo nego da beskrajno puta poziva stranke, poziva učesnik i drugi učesnik u postupku i da nema mogućnosti da preduzme nikakva druga pravna sredstva i onda se na njegov teret stavljalo da je neažuran, a sa druge strane on je u postupku mogao vrlo blagovremeno da preduzima mnoge radnje i dešavalo bi se da bi rezultat bio loš. Sada je to u mnogome otklonjeno. Važno je da će sada svedoci zbog visokih kazni u rasponu od 30 do 50.000 dinara biti revnosniji, a ni prirodnim subjektima se više neće isplatiti da sudu ne dostavljaju obaveštenje o tome koga su ovlastili za zastupanje. Ono što će najviše povećati efikasnost jeste uvođenje informacijono-komunikacijonog sistema. Ono što je osnovni problem jeste nedostatak odgovarajuće opreme informacijono-komunikacijone, i rađeno je na nivou ministarstva, na nivou cele Srbije, sagledavanje stanja u opremljenosti sudova i onda je napravljena preraspodela i kada to bude završeno i kada bude kupljena nedostajuća oprema i nakon te raspodele, onda će praktično biti moguće da na ovaj sistem bude vođeno upisivanje predmeta i sve druge sudske evidencije. Paraćinski prekršajni sud uskoro će početi da zakazuje suđenje. Sada smo u fazi završetka zavođenja predmeta, jer je po sudskom poslovniku obaveza svih sudova bila da prethodni organi i sudije predaju predmete koji nisu okončali i ti predmeti su u pisarnici popisani, zavedeni i sada se ti predmeti raspoređuju novim sudijama. Od ponedeljka počinje pozivanje stranaka, odnosno zakazivanje ročišta i mi ćemo već od početka februara imati redovna suđenja, a sudije će do početka februara iskoristiti priliku sad kad su dobili nove predmete, da predmeti koji su prošle godine okončane, ali nisu urađene odluke, da te odluke uradi i da ekspeduju strankama. A dok ne počne redovan rad ovog suda, u toku su pripreme koje treba da omoguće bolje uslove za suđenja, kao i za prisustvo javnosti suđenjima za koje je zainteresovana.